Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jedan intervju tjedna. Ovoga puta malo ćemo se udaljiti iz Hrvatske i idemo u grad Holešov. Zašto? Znači, Holešov je grad u Češkoj. Današnje gošće će nam objasniti zašto je Holešov važan, a to su, evo sa moje lijeve strane, je Mirna Korkut. Mi ćemo je predstaviti kao majzlicu, jer je ona sama rekla majzlica. Do nje je Irena Božićević, ravnateljica kazališta Zorindom, i maestra Radmila Bocek, zapravo dirigentica Prvog hrvatskog pjevačkog društva Zora. Dobrodošli, dame. Hvala. Hvala lijepo. Evo ovako, Irena, krenut ćemo sa vama. Zašto je ovoga... pošto se išlo u Holešov? Dakle, nismo se sjetili otići na izlet, nego jednostavno je došao poziv gradonačelnika grada Holešova na sudjelovanje Prvog hrvatskog pjevačkog društva Zora na festivalu židovske kulture. Dakle, jedan protokolarni dio, poziv na koji smo, evo, uz pomoć grada odgovorili pozitivno. Gospođa Radmila će poslije reći o repertoaru nešto i tako. To je festival koji je trajao tamo 5 dana. Inače, grad Holešov je nešto manji od Karlovca, možda čak i 2 puta manji. I obzirom na protokolarni dio, uputile smo se pročelnica grada Karlovca, gospođa Draženka Sila-Ljubenko i moja malenkost. Kako smo bile tamo primljene, to je nešto izuzetno, izuzetno lijepo i nadamo se da ćemo imati prilike još surađivati s njima. Vrata su se mnoga otvorila što se tog dijela tiče. Zora je tamo održala 3 velika nastupa, od toga bi jedan cjelovečerni koncert. Koncert je održan u atriju njihovog starog grada, to je znači jedan ogroman prostor, to je jedan sigurno 5-6 puta veće nego naš stari grad Dubovac, na prekrasnoj pozornici na kojoj je prije toga nastupio simfonijski orkestar iz Londona, je li tako? A poslije nas još i opera. Znači jedna ogromna pozornica, jedan krasan razlaz i strašno posjećeno, obzirom da je mali grad, znači taj atrij je bio doslovno pun. Kakav je bio koncert, to najbolje može reći novinski isješci, znači komentari koji su bile poslije, i to što smo imali sreću družiti se, jer je protokolarno tamo bila naša konzulica, jel tako, gospođa Ljiljana, veleposlanica u Republici Češkoj, gospođa Ljiljana Pancirov, koja je se s nama družila, trebala se družiti samo na nastupu kod polaganja vijenaca i spomen ploče Davidu. Međutim, gospođa je ostala s nama i bila je na koncertu doslovno oduševljena samim nastupom, druženjem, znači svima nama, i otvorila i ponudila nam jednu širu i dugotrajnu suradnju. Znači, tamo iznenađeni smo jako samim prijemom, organizacijom njihovom i koliko je taj festival, na kojem je to nivou. To je na nivou jednog velikog festivala, međunarodnog prije svega. Dobro došle takve organizacije i nama, hvala Bogu. Znači, sama kvaliteta nastupa, o tome će više Radmila pričati, znači, poneseni svim tim i ambijentom i ljudima i samim događajem, mislim da je izvedba bila na vrlo, vrlo visokom nivou, a velim, ne želim više o tome pričati, pa evo, prepuštam riječ nekom. Može, evo, koji u tome da... Radmila, čime ste se predstavili? Čime se je Zora predstavila i kako ste zapravo odabrali baš eto takav taj repertuar? Pa, sa pozivom je došla i zamolba da bi bilo lijepo ako imamo nešto židovskog na repertuaru, i da slobodno, da ne mora biti cijeli koncert, cijeli program, da ne mora biti samo židovski, da može biti nešto iz našeg podneblja, odnosno nekakva naša pjesma koju mi volimo pjevati. I onda smo mi sastavili jedan lijepi program od pola sata, predstavili smo se sa Davidovom, sa našim Davidom smo započeli u Tihom polju, to je njegovo djelo, iz njegovog rukopisa. Zatim smo pjevali Havanagilu u aranžmanu Emila Koseta. Onda smo pjevali jednu prekrasnu pjesmu Jeruzalemov Gold, odnosno
Jerusalem shall zahav. To je njihova druga himna zapravo. To je poznata, ljudi si mogu poslušati to u izvedbi Ofre Haze koja je bila onako number one. Njena izvedba te pjesme. Isto tako u aranžmanu jednog židovskog autora, zove se Gila Dema. To je, dakle, pjesma koja se izvodi unisono, odnosno jednoglasno, ali je on napravio aranžman za četveroglasni zbor. I mi smo to izveli tamo i imali smo na repertoaru medli iz Fiddler on the Roof ili ti guslač na krovu sa pratnjom našeg Karla na bubnjevima. Tena je svirala gitaru i naša Lucija Peretin je bila za klavirom. I time smo mi završili taj dio židovskog programa od pola sata i onda smo se predstavili još sa dvije pjesme o našem gradu, Grade moj i Tiho, tiho kupa teče, našeg Ratka Pogačića, gdje smo htjeli spojiti zapravo Davida, njegovu povijest, odnosno ono od kamo on potječe i gdje je on zapravo djelovao i njegovu vezu sa Zorom. Eto. I Mirna, evo sad ste vi došli na red. Da ne bi bilo da pričamo sada o Davidu, a da nema nikakvog onog konteksta šire ko je on bio. Znači, evo kratak zapravo uvod. Znači, David Majzli je bio dirigent znači prvog hrvatskog pjevačkog društva Zora. Ove godine otkrivena je njemu i spomen ploča u našem kazalištu Zorin dom. I Zora je, dok je on bio na njezinom čelu, doživjela zaista ogroman uspjeh. A zapravo do tog Holešova ne bi došlo da nije bilo jedne osobe koja, nažalost, nije tu s nama. Tena je trenutno na GO-u, odnosno na godišnjem odmoru. Kupa se na Hvaru. Kupa se na Hvaru, tako da ju pozdravljamo i ovom prilikom. Ali u biti ona je zaslužna za ovo sve što se zapravo sada i događa. Pa zapravo kako je to krenulo, koja je tu veza, ko je David, ko je Tena, što se sve tu događa? Tena Bunčić, znači moja kćer, je jedna od potomaka Davida Majzla. Ona mu je naime praunuka, ja sam unuka. Pored mene David ima živuće tri unuke, Vlastu, Sanju i ja sam najmlađa Mirna. I mi dalje još imamo sve skupa, nas ima 15 potomaka Davida Majzla koji živimo svi ovdje u Karlovcu. A kako je do svega toga došlo? Zapravo Tena je na jedan put pokazala nekakav interes, očito je trebao proći nekakav period u tom cijelom političkom, kulturnom i sve skupa životu grada, pa da se neko za to zainteresira više. Mi unuke to još nismo možda prepoznale, a razlog je taj što se zapravo u kući, ja sam odrasla u kući Davida Majzla, mene je najviše zapravo, pored naravno roditelja, odgajala baka, supruga Davida Majzla, koja je doživjela 95 godina, ja sam uz nju odrastala, ali se u kući o svemu tome jako malo pričalo. Mm-hmm. Mi smo znali da je David bio zborovođa, da je vodio prvo hrvatsko pjevačko društvo Zora, da je postigao vrlo, vrlo velike rezultate u Europi, da je bio glazbeno cijenjen, da je imao širok krug glazbenika oko sebe okupljenog. I neke smo stvari znali, međutim nešto se ipak tu sve skupa prikrivalo zbog toga što je David bio židovskog porijekla. I zbog toga je naravno i 41. godine nesretno stradao zajedno sa svojim 21-godišnjim sinom. Tena je pomalo počela zavirivati u tu povijest, otvorila je neke komorice u kući, kako mi to volimo reći, neke škrinjice, pronašla je brojne dokaze
vezane uz židovsku religiju, jer je David bio zapravo došao u Karlovac kao kantor u židovsku sinagogu i kasnije je preuzeo zbor Nada, pa zbor Zora i pjevao u kvartetu Zorinom, jer je bio, kažu da je bio jedan posebno tenor kolorativni, ja se tako može reći, koloraturni, da, koji je zapravo i da imao apsolutni sluh, što je bio na kraju pokazao se rezultat u vođenju zbora. Atena je, pored znači, tih svih stvari koje je našla vezane uz židovsku religiju, našla i brojne note, našla je brojna pisma kojima su se Davidu zahvaljivali i čestitali brojni glazbeni umjetnici na njegovim uspjesima koje je postizao sa Zorom. Ona se za kraj odlučila i započela je već pisati knjigu o Davidu Majzlu. A možda da spomenem neka imena koja su svakako zaslužna i za taj cijeli početak, to je naš karlovački novinar Darko Lisac, koji je malo pokrenuo cijelu tu priču, neću o tome dužiti jer se to već zna. Zatim gospodin Radovinović, koji je isto tako Tenu na neki način potaknuo da sve to istražuje. I naravno Dinko Neskusil, koji je najveć par godina nagovarao obitelj, dajte zavirite u te kućne komorice, sigurno ćete nešto naći. I zaista pronađeno je, osim ovog što sam navela, brojna stakla, negativni fotografija koje su vezane uz obitelj, ali i uz grad Karlovac, jer se David između ostaloga bavio i fotografijom, kao i njegov sin Zlatko, tako da je Dinko te negative pretvorio u jednu vrlo vrijednu izložbu koja je bila postavljena u Zorin domu povodom 160. obljetnice prvog hrvatskog pjevačkog društva Zora. A dobro, nije se u obitelji toliko pričalo o tome, jer to je jako osjetljiva tema i dotaknut ćemo se i toga i pitanja, znači, židovstva ne samo u Hrvatskoj nego i u Češkoj. Ali što je zapravo pričala baka? Kakav je David bio? A sigurno je rekla onako, sigurno je kroz razgovore saznali ste kakav je zapravo bio David. Da, bio je zaista obiteljski čovjek, jako je puno davao za obitelj, ali kao dirigent da je bio prilično strog, da je zahtijevao veliku disciplinu, čak je baka znala reći kako je kuća naša preko puta Zorin doma, da je znala čut Davida kak viće pjevače i kako bi održavao tu disciplinu. I čak evo pročitali smo da članovi zbora nisu smjeli izostajati sa proba, već ukoliko su bili bolesni, morali su, iako ne mogu pjevati, morali su prisustvovati jer se zapravo i slušanje muči. Tako da je imao zapravo taj nekakav autoritet, vjerojatno. Ja se nadam, vjerujem da je bio pozitivan autoritet, da to nije bila ona autoritativnost, jer ne bi se postigao vjerojatno takav uspjeh da je to bilo u negativnom smislu. Dobro, mislim, jeste ponosni na Tenu? Naravno, ponosni smo na cijelu obitelj, a na Tenu posebno što je sve to pokrenula, jer je taj cijeli krug se zapravo zavrtio u godini dana. Ona se je prošlo ljeto samostalno odlučila sjesti u autobus i otići u Holešov. Tamo je uspostavila brojne kontakte i sa židovima i sa predstavnicima kulturnog života u Holešovu. Posebno je vrijedno to poznanstvo koje je ostvarila sa gospođom Janom Slovenčikovom, da, koja je zapravo i organizator ovog festivala židovske kulture na koji smo bili pozvani, a koja je došla i kao predstavnica Holešova u Karlovac kada se otvarala spomen ploča. Njezina je vjerojatno ideja i bila da se i u Holešovu otvori spomen ploča, što se sad i dogodilo. Postavljena je spomen ploča dvojezična, znači i na hrvatskom jeziku i na češkom, i to je postavljena preko puta Davidove rodne kuće, odmah preko ceste, na mjestu gdje se nalazi židovski rabinat i gdje se je nalazila sinagoga koja je isto tako srušena. Da. Ono što recimo od
E sad, Hrvati da ili ne brinu o svojoj povijesti, o tim nekakvim bližoj, daljoj i tako. Neki repci još danas ostaju. Mi znamo da smo u Karlovcu imali sinagogu i poznata su ta neka prezimena koja su zapravo karlovačka, ali židovskog porijekla. Sad recimo sa Davidom Majzlom, 2019. konačno ajde nešto se je počelo raspetljavati i sad tu nema više nikakvih, tim više što je bio kulturnjak pa onda nije niti sporna ličnost, ali koliko zapravo Česi drže do te svoje baštine koja je zasnovana na židovstvu i na židovima? Dakle, to se najviše moglo vidjeti o tome koliko su oni bili oduševljeni spoznajom da je taj veliki čovjek rođen u njihovom gradu. Znači, oni su odmah pokrenuli sve što su bili u mogućnosti i te dane i izložbe i hrpu nekakvih kulturnih događanja koja su vezana uz ime koje je rođeno kod njih, koje u stvari je jako malo djelova, on je više djelova u Karlovcu, ali oni su bili oduševljeni, oni stvarno žele tu suradnju širiti dalje. Znači, recimo, nismo spomenuli da je glazbena škola Karlovac, to sve zahvaljujući Teni. Glazbena škola Karlovac je potpisala suradnju sa sporazum o suradnju sa glazbenom školom iz Holešova. Oni su otvorili za svaki oblik suradnje. Oni imaju, znači, taj nivo njihova kulture, kulturnog života, odgajanja, da ne kažem školstva općenito, kod njih je to jedan drugačiji oblik nego kod nas, ne mogu reći viši nivo, ali puno više drže do tih kulturnih događanja svega nego što držimo, nažalost, mi. Znači, oni strahovito cijene što je taj čovjek tamo rođen i što su još, mi smo vidjeli, znači, temelje kuće gdje je on rođen i one to, recimo, odmah su, znači, aktivirali i nastup je bio i sinagogi, znači odmah tu spomen ploču na kojoj isto tako piše Zora, znači sve se povezuje, sve se odmah stavlja u arhiv, njihov tamo su se povjesničari odmah pobrinuli da dođu do što više podataka, čovjek je držao predavanje, znači svaki oblik promocije čovjeka koji je rođen kod njih će oni sad napraviti. Nama su tu otvorena vrata, ovaj put zahvaljujem, stvarno zahvaljujem gradu Karlovcu što nam omogući uopće da dođemo tamo proračunski i tako. Otvorena su sva vrata za svaki oblik kulturne suradnje na svim nivou, znači od ne znam, razmjene kulturnih programa do nekih možda i viših distanci suradnje. Koliko su se vrata otvorile i šire od Holešova, evo može reći Radmila koja je imala priliku doživjeti nešto prekrasno, o čemu možemo sad nešto ukratko, ali čuvat ćemo to kao Asuru, kao za sljedeću presicu. Može. Odaj to ali čemu ne možemo izdržati da ne kažemo. ja bih se samo nadovezala. Tena i ja smo jako puno suza isplakale, nekakvih radosnica, ja ću tako reći, jer kako zajedno radimo, ona je krenula u Holešov, javljala mi se, slala mi je sličice kad je ušla u Holešov prošle godine i tako, i kad smo otkrivali spomen ploču, ima i fotografija zabilježena, nekako imala sam osjećaj kao maestra Prvog hrvatskog pjevačkog društva Zora da barem onu mrvicu ispravljamo nekakvu krivnju kao grad, kao zbor, da mu ipak vraćamo i pravu važnost koju bi on trebao imati u Zorin domu. Jer, ne znam, gospodin Willem Reiner koji je zaslužen za izgradnju Zorin doma, on barem ima groba na, ne znam, nekakvu godišnjicu možete odnijeti nekakvo cvijeće, vijenac, a David baš nema ništa. I onda smo imali želju evo da svake godine da ga se možemo sjetiti, da imamo mjesto gdje mi možemo napraviti komemoraciju, a ne samo komemoraciju, gdje ga možemo slaviti. I sva ta gungula, sva ta jedna dobra energija, jedna pozitivna nekakva atmosfera koja je bila i za vrijeme vježbanja, tako nekako svi smo iščekivali tu Češku, taj Holešov, šta će se sad dogoditi, ali nismo mogli očekivati tako nešto. Svejedno, izvan očekivanja, koliko ja poznajem Češku,
opet te iznenade, naravno pozitivno, opet te oduševe tom svojom toplinom, dobronamjernošću, gostoprimstvom. Gospođa Jana Slovenčikova, koja je bila uz cijelu organizaciju svih tih 5 dana, još je stigla s nama i na večer izaći i počastiti nas. I ne znam, to je bilo na tako visokoj razini. Ja mislim da su moji zoraši bili oduševljeni. I uopće pjevati u takvom jednom zdanju, to vam je ogroman dvorac. Ako možemo zamisliti A3, naša tri veleučilišta, recimo. I još više. Da, i još više. Ili naše cijelo veleučilište je samo A3. Tako. To bi bilo možda realno da predstavimo ljudima. Prekrasna pozornica, ozvučenje na kojem ja nisam morala ništa tom gospodinu reći. Dakle, čovjek koji je, mi nismo imali ni tonsku probu, gdje je sve prošlo više nego dobro. I nakon koncerta smo se vratili, još smo imali jedno prekrasno druženje u tom dvorcu sa veleposlanicom koja je ostala s nama do kasnih jutarnjih sati. Bila oduševljena i gospodin gradonačelnik, njegova supruga, gdje smo mi još, eto tako, dogodilo se spontano, odali nekakvu počast našem Oliveru, jer smo tamo zapjevali nekakve njegove pjesme, jer je prekrasan klavir bio u toj jednoj dvorani oslikanoj, uređenoj. Pa nas je onda Jana odvela u gornju dvoranu gdje smo opet nastavili pjevati, gdje je gospođa veleposlanica ostala onako bez teksta, svima nam je čestitala, zahvalila se i mi smo se otišli smo, bili smo smješteni u policijskom internatu. Dakle, vrlo odličan smještaj. Dakle, svaka soba ima svoju kupaonicu i WC. I ujutro smo išli na doručak organizirano i vratili smo se s doručka. Iz tog internata izlazi gospođa, crne duge kose, ide prema meni i kaže, baš smo ovako smo stajale, vi ste Zora? Ja kažem, da, mi smo iz Zore. I ona vadi posjetnicu. Mi bismo bili jako sretni ako biste nam se priključili sljedeće godine. 6. travnja mi imamo festival u Pragu. Moj suprug je dirigent i kompozitor i dirigent simfonijskog orkestra od 70 ljudi. Bila bi nam čast da budete naši gosti i da zajedno napravimo koncert. U Pragu. U Pragu. Ratmila i svi oko Ratmila. Ono je bilo pitanje, jesmo li se izgubili u prijevodu možda? Ne. Da. Ja kažem, oprostite, da li sam dobro razumjela da bi Zora sa tim simfonijskim orkestrom pjevala? Da, moj suprug bi vam poslao note, vi biste to navježbali, bilo bi vam sve plaćeno. Dakle, četiri dana od autobusnih troškova, odnosno troškova prijevoza, tamo možemo hotelski smještaj platiti. Znate, i ništa. I prvo kad smo ušli u autobus, došla sam u sobu, nakon toga imam posjetnicu u rukama i onako, što je prvo vam padne na pamet? Hvala ti, Davide. I to sam kasnije rekla u autobusu. Imala sam osjećaj, znate, kad napravite onaj mali koračić prema nečemu velikome, a on je bio za Zoru veliki i ostao je, vratiti se stostruko, toliko se brzo, toliko stvari odigralo, da sad Zora koja, evo, radimo, trudimo se, pjevamo, imamo prekrasnu mladost u Zori, ja ih obožavam, ja kažem, to su moja djeca. Stvarno, Tena je stalno govorila, Isuse, gdje god smo stali, pa niko od njih ne puši, pa ta djeca nitko ne puši, pa ne puši. To je bilo tako, oni su bili toliko divni, toliko su lijepo pjevali, toliko su u tim kasnim događanjima bili dragi, dobri, toliko smo zapjevali prekrasno. Ta veleposlanica kasnije, koja nam je toliko prekrasnih stvari rekla, izgovorila toliko lijepih rečenica. Dakle, mi smo učinili mali korak prema Davidu,
Ja imam osjećaj da on nama vraća negdje od ozgo i da je prepoznao tu našu dobru volju i želju da mu se odužimo za sve ono što je on nekad učinio za Zoru. Evo, znači, gledat ćemo Zoru i slušat ćemo Zoru u Pragu. Da, nadamo se. Ne, ne, držimo fige. Sad je to, čim je posjednica, to je već dobar, to je već dobar znak. A bila bi nam i čast i zadovoljstvo ponovo nastupiti u Holešovu, jer taj dvorac i da ide ekipa, recimo, da ide ekipa i da snimate koncert, recimo, u tom dvorcu, taj atri, ponovo to doživjeti, ne znam, to je nešto predivno, predivno. Evo, mogu samo onako skromno zaključiti da je bilo jako lijepo. Predivno, da biste prepuno se, emocija, da biste pozitivnih doživljaj, zaista za pamćenje. Znači za sve. I jedno divno iskustvo. Apsolutno. I to što je rekla Radmila, stvarno smo stalno imali osjećaj da je David tu negdje uz nas i da stvarno sve to s nama proživljava i da nas gleda i da nam daje tu nekakvu pozitivnu energiju i tim mladim zapravo ljudima. Jer Radmila to tako prenese, tu emociju zapravo na te mlade, da oni moraju na kraju to proživljavati i odgovorno zapravo to. Ne bi čak rekla odraditi, oni to nisu odrađivali. Ne, to je ne. Bilo baš iz baš srca. Tako je, da. Znači, trebalo je samo zaviriti u prošlost da bismo mogli malo ovoga... Da bi se otvorila vrata za budućnost. Tako je. I to je uvijek, ja mislim, nekakva poveznica. Mm-hmm. Zakopujemo malo i napravimo to, jer to su naši korijeni. Ja bih samo ovom prilikom se zahvalila gospođi Ireni, našoj ravnateljici, jer ovo je prvi puta da je Zora popraćena i gradom i ravnateljstvom. Jer do sada, gdje god smo išli, mi smo išli na natjecanja, bilo je prekrasnih nastupa, gdje smo mi izašli sa nastupa i zagrlili se, bile su nam suze u očima, ali nismo imali nikoga sa strane da tome posvjedoči, razumijete? Da netko to prenese, a da to nismo mi, da to nisam ja ili gospodin Srećko. I ovom prilikom pozdravljamo našeg predsjednika koji je isto tako jako puno napravio. Mislim, bez njega često puta ne bi neke stvari... Ne bi stvari. Više Zore bilo, ne, možda. Ne, apsolutno. Da. Evo, dame, hvala vam što ste ovoga bile gošće, hvala vam što ste ovoga i na ovaj način malo smo odali počast Davidu Majzlu i želim puno sreće, ne samo ovoga, ne samo Zori, nego i vama, Irena, ovoga, s obzirom da ste nova ravnateljica Zorin doma i na kraju krajeva Mirna, a šta da vam ja kažem, živite se tom tenom i... I u prošlosti i za budućnost. Tako, da. Evo, hvala vam što ste došle i nadam se da ćemo još govoriti o Davidu Majzlu. Ja ću vam samo uputiti poziv sljedeći puta da idete s nama. To morate proživjeti i popratiti. Rado, evo ga. Osobno bi rado ovoga. Bila bi jedan od onih malih u pozadini koji ovako plješću. Hvala vam puno. Hvala i vama. Evo, dragi gledatelji, to bi bilo sve. Bilo je kratko, bilo je slatko i ovoga, nadam se da ste uživali. Hvala vam i doviđenja.